Bez čekanja i u samo nekoliko minuta građani koji su dobili pozivi svojih ambulanti i porodične medicine širom Tuzlanskog kantona danas su vakcinisani. Tako je bilo i u Domu zdravlja Tuzla. Time je počela vakcinacija prioritetnih grupa stanovništva, odnosno osoba starijih od 60 godina. Među njima je i penzionisana doktorica Šemsa Alajbegović. Nijednog trenutka se, kaže ona, nije libila da primi vakcinu. Sve pohvale za ekipe Doma zdravlja. Zaista, evo vidite da uopšte nema gužve, čeka se evidentiranje, razgovor sa doktorom, primanje vakcine i mi čekamo reakciju, a reakcije nema. Svako kaže, mislim, moram malo se nasmijem, svako kaže ne boli ubod. Ma nije u pitanju ubod, mislim, ubod ko svaka vakcina ili injekcija. Ali mogu vam reći sve pohvale i veoma lijepo, drago mi je. A drago je i bračnom paru Pjanić. Dugo su čekali ovaj moment. Živjeli su u strahu, a najviše ih je boljela činjenica što zbog opreznosti nisu mogli posjetiti svoju djecu. Da li vam je na neki način laknulo nakon što ste primili vakcinu? Jeste, i tekako, jedva sam čekala da primim i eto sad sam zadovoljna i sretna. Veliko je psihičko rasterećenje jer vjerujem u vakcinu. Ja se i zadnjih 5 godina redovno vakcinišem i protiv gripa i tako da. Građani su vakcinisani AstraZeneca vakcinama i to na 6 punktova na području grada Tuzla. Svi su, nakon vakcinacije, dobili i termin za revakcinaciju. Sutra i u petak nastavljamo. Tako smo rasporedili, obzirom na i naše ljudske resurse i materijalno-tehničke resurse i sve, samo da bismo naravno izbjegli gužvu i da naši sugrađani se osjećaju sigurnim i zaštićenim ukoliko bi došlo do neke neželjene reakcije. Mi trenutno imamo na raspolaganju 860 doza raspoložive vakcine, tako da ćemo u ova 3 dana stići vakcinisati sve one naše sugrađane koji su planirani i pozvani. Odziv građana je danas bio izuzetno dobar, kaže doktorica Srabović. U jednom satu oko 10 građana bude vakcinisano. Potom se pravi pauza kako bi se prostor provjetrio i dezinfikovao. Vakcinisanje prioritetnih grupa stanovništva uvod je u masovnu vakcinaciju, koja će uslijediti nakon dolaska većih količina cjepiva. Sa druge strane, prostora za strah od bilo koje vakcine nema. Bez obzira da li se radi o onim našim sugrađanima koji boluju od neke hronične bolesti, bilo koje životne dobi, da se vakcinišu raspoloživom vakcinom. Dakle, ako je struka i nauka pokazala, ko što jeste, da je vakcinacija protiv virusnih, zaraznih bolesti jedina prava prevencija da se spriječi i nastajanje, a i širenje ovakve bolesti, znači da mi svi treba da prihvatimo vakcinaciju. Svijest o važnosti vakcinacije prvi je korak ka normalizaciji stanja izazvanog pandemijom koronavirusom. Do kraja aprila očekuje se dolazak većih količina vakcina, a potom slijedi masovna imunizacija stanovništva.